Ivanović, Minić, Ivanović, ovo je dobar napad FAP-a, velika šansa, gol! Đonović, 1:0 za FAP. Jovanović, na drugoj strani izvršene sve tri izmene, dobra šansa, 1:1. Rajović postiže gol i hladan tuš ovde za navijače FAP-a. Ali mislim da bi gol danas, još ako bude pobednički, bio značajan. Evo šansa, gol! Dženan Pojović! Kakvo slavlje u Prijepolju i Pribojaca, ali i Prijepoljaca koji danas bodre FAP.